Nedavno curenje dokumenata iz organizacije američkog milijardera Georgea Sorosa pokazalo je da su se velike uplate NV organizacijama u regiji poklapale sa velikim političkim krizama u regiji. Preciznije, nakon svake nove uplate, nova kriza. Analitičari koji su u martu najavljivali dešavanja u Makedoniji kažu da su samo pratili tok novca i da je on ukazivao i na rušenje Gruevskog, ali i na napade na Dodika na jesen. Vladimir Bekić. U istoriju se nadamo neće ući trenutak u kojem je ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine upitao šta fali makedonskom scenariju u Republici Srpskoj. Prema njegovom planu, izabrani predstavnici Republike Srpske, iako imaju najbrojnije članstvo i pristalice, mirno bi predali vlast i pustili da ih ministar Mektić hapsi i oduzme imovinu. Šanse da se ministrova ideja odvije baš prema planu, vjerovatno su obrnuto proporcionalne haosu koji može da nastane. Međutim, da u makedonskom scenariju nema ništa loše, Mektić je uvjeravao upravo Zoran Zaev. O čemu je sporan makedonski scenarij? Evo, ja sam za makedonski scenarij u Republici Srpskoj, a bio sam pre mjesec i po dana, dva dana sa Zoranom Zaevim u Sarajevu kad je gostovao i u Mostaru kad smo bili i dvije večere sam nekoliko sati razgovarao s njim šta je makedonski scenarij. Trend negiranja izborne volje građana nije krenuo iz Makedonije, nije ni iz Srbije, gdje je opozicija sa pištaljkama i žutom patkom po samo njima znanoj računici smatrala da bi Vučić nakon najveće pobjede u istoriji izbora Srbije ipak trebalo da njima preda vlast. Prema pisanju američkog Spectatora, delegacija američkog kongresa nedavno je poslana da raskrinka vezu ambasadora Jeffrey Patta i biznismena Georgea Sorosa sa prevratom u Kijevu. Žuta patka zatim se preselila u Skoplje, gdje su Soros i Edi Rama sklopili dil za rušenje VMRO-DPMNE. Rama je obezbijedio, kako piše list, glasove Albanaca, a Soros financijske injekcije za NVO, koji navodno zagovaraju mobilizaciju i aktivizam. Patka je doskakutala do Beograda. Hakerski napad na milijarderovu mrežu u kojem je procurilo 2.500 dokumenata pokazuje da je Soros prije dolaska Vučića na vlast finansirao 24 projekta u Srbiji, a nakon dolaska 236. Od oko 4 miliona evra, najveći dio ide organizacijama Sonje Biserko i Nataše Kandić. Najveće grantove za medije dobili su listovi Vreme i Danas. Zanimljivo, najveći kritičari Aleksandra Vučića. Pa ima onih koji su dobroćudne nevladine organizacije, ne treba ih sve staviti da su pod isti koš. Međutim, vi imate primjer 2014-2015. Godine jasno stavljeno i vidljivo da je Srbija otkrila 2014-2015. Kao što sam rekao, ulaz od 4,5 miliona evra koji su raspoređeni ne samo nevladinim organizacijama, nego tužijacima, sudijama, mnogim istaknutim ličnostima, analitičarima. Dakle, to govori o jednoj sprezi i jednoj mreži, da ništa ne postoji slučajno, da niko ne može da krene, da radi ništa, a da nije dobio zeleno svetlo za tako nešto. To je primer i Makedonije, to je primjer i Srbije, to je primjer i Kosovo, to je primjer i na kraju krajeva će biti, nažalost, primjer, pretpostavljam, Republika Srpska. Jer, znate šta, marioneta ne može da uzme konce u svoje ruke. Neko te konce povlači. Sada nove izveštaje govore da je ušlo novih 2,5 miliona evra za nevladine organizacije i one su uglavnom stacionirane i uglavnom usmerene ka Republici Srpskoj, odnosno ponižavanje, blaćenje imidža i rada Republike Srpske. Politički analitičar iz Beograda u martu je predvidio pad Gruevskog i napad na Dodika na jesen, što su i objavili tada brojni mediji. Tvrdi da je samo pratio trag novca koji dobijaju određene nevladine organizacije. Sve regularno, kaže. Novac je išao uvijek istim i dobro poznatim organizacijama. Znakovi za uzbunu su, kaže, iznenadne uplate, veće količine novca. Velike sile uglavnom koordiniraju uvijek po istom pravilu. Samo ću vam dati jedan primjer. Žuta patka je bila na Pekingu i bila je, i to je bolna tačka Kine. Žuta patka se pojavljuje u Srbiji, žuta patka se pojavljuje i pojavljivaće se u Bosni i Hercegovini. Dakle, ta neinovativna radnja svuda je zapravo samo govori o aroganciji Zapada, da ne žele ništa da menjaju, da oni imaju isti princip. Ja platim,
i to funkcioniše. 4 miliona za Srbiju i 2,5 za Republiku Srpsku je druga velika tranša Soroša na ovim prostorima. Prva je bila za rušenje Miloševića, a Borojević kaže da je njegovo rušenje finansirano sa 5 miliona evra. Da li se u tu kategoriju mogu svrstati i nedavni performansi opozicije u Srpskoj ili su samo procijenili da su im šanse na regularnim izborima nikakve, Dragomir Anđelković kaže nije siguran. Nismo još imali Brajana Hojtija ili nekog sličnog ni u Banja Luci ni u Beogradu. Kada počnu da se pojavljuju, to znači da se spremaju da krenu u veliku ofanzivu. E sad, naša sreća u odnosu na Makedoniju je u tome što smo imali strašno iskustvo sa njima 90-ih i kad nam se pojavi neki novi mali Holbrook, to izazove revolt kod velikog dela naroda. Tako da sreća je što to nisu probali da urade, ali verujem da kad bi probali, samo bi izazvali kontrareakciju, homogenizaciju društva i spremnost da se država brani. Tako da mislim da je u ovom trenutku nemoguće makedonski scenarij ni u Republici Srpskoj ni u Srbiji, ali je moguća makedonska tenzija. Moguće je da neko pravi haos i time pogoršava ekonomsku situaciju, tera strane investitore, unosi haos u društvo. Ukoliko zaista dođe do sukoba sličnih onima u Skopju za Republiku Srpsku, koja se nalazi na tankom političkom ledu, to će značiti da će onaj ko pobjedi vjerovatno biti stečajni upravnik Srpske. Obojna revolucija Makedonije je donijela dvije stvari. Počinjavanje Zapadu, koji sada kontroliše i uvlači u NATO, te jačanje Albanaca, koji su za svoje učešće u rušenju dobili pravo na dvojezičnost i druge beneficije. U slučaju Republike Srpske to bi vjerovatno značilo prenos nadležnosti na BH nivo. U tom scenariju Srpska ima nešto što Makedonija nije imala. Izabrani lideri imaju podršku ruske ambasade, ali ključ mi, kako kažu analitičari, bio Beograd. Ako dođe do tenzija, mislim da sad govorimo o Republici Srpskoj, vlast u Banja Luci treba da apeluje i na Beograd i na Moskvu, da se aktivno uključe, da budu deo dijaloga, ali i faktor primirivanja strasti. Jer ja bi baš volio da vidim ko bi to u Republici Srpskoj mogao da pozove narod u proteste, a da zna da s druge strane Republiku Srpsku podržavaju i brane i Vladimir Putin i Aleksandar Vučić. Naprosto, niko se ne bi usudio da to uradi. Pištaljke i žute patke nisu zamjena za glasački listić. Promovisanje demokratskog izražavanja je dobra stvar, međutim, iza svakog velikog društvenog prosvjetljenja u posljednje vrijeme čini se da gotovo uvijek stoji velika količina Soroševog novca.